Dobar večer. Brano Gojković, bivši pripadnik vojske RS-a, priznao je pred Višim sudom u Beogradu krivicu za ubistva više stotina Srebreničana u julu 1995. godine. Sporazumno, Brano Gojković će odslužiti kaznu od 10 godina zbog egzekucije koja se karakterizira kao jedna od najsurovijih u genocidu u Srebrenici. Brano Gojković osumnjičen je da je lično i direktno, pucajući iz vatrenog oružja, kao pripadnik streljačkog voda, učestvovao u ubistvu najmanje 1000 žrtava bošnjačke nacionalnosti na ekonomiju u Branjevu starosti od 14 do 84 godine za svega nekoliko sati. I porodice žrtava i tužilaštvo Bosne i Hercegovine su nezadovoljni sporazumom koji je Gojković postigao sa srbijanskim tužilaštvom. Traže njegovo izručenje, ali i ostalih pripadnika ovog odreda koji se u Srbiji slobodno kreću. Posebno smo nezadovoljni činjenicom da osumnjičeni u okviru sporazuma nije svjedočio u predmetima protiv drugih osumnjičenih, što je obaveza prilikom sporazumnih priznanja u Bosni i Hercegovini, te da je sporazum sklopljen ubrzo nakon što je iz Bosne i Hercegovine upućen zahtjev za izručenje. Ta presuda koja je donešena u Srbiji, u Beogradu, to za porodice ništa ne znači, jer mi znamo da je Srbija puna ratnih zločinaca, da je Srbija utočište za ratne zločince, to je raj za ratne zločince. Međutim, to je samo eto kao neka formalnost da se nešto radi, da Srbija nešto radi. A u stvari Srbija još nikad nije odustala od projekta Velike Srbije. Srbiji bi najbolje bilo da prihvati činjenice one koje je počinila 90. godina, to jest od agresije pa do genocida, i da prihvati tu odgovornost i da digne ruke od Bosne, da se ne miješa više u Bosni, da ne svojata pola Bosne da je njezno, jer to nije njezna ni očevina ni babovina, jer u Bosni u ovom entitetu žive i drugi ljudi, nisu samo Srbi. To je poniženje žrtava, to je nekako, ne znam kako bih rekla, ali nije ničija sila, Bogu mila, i se nadamo samo Božji sud, a ovi sud ne ima. Sudovi su postali pijace. Za ove zločine ranije je osuđeno 6 lica na ukupnu kaznu od 127 godina, a jedan pripadnik ovog odreda oslobođen je optužbe. Brčkom 22-godišnji mladić izvršio samoubistvo. Izvršio, no nema informacije o motivu. Tužilaštvo danas je Zdenko Čičić, njegov blizak saradnik. Ne zna se o kojem je riječ. Ne zna se o kojem je predmetu, ali zna se razlog svjedočenja. Malverzacije u vezi sa dobijanjem koncesija mimo javnih procedura. Okolo Kolepa na Dodikova vrata. Ja bih vas zamolio da budete kulturni toliko da me pustite da izađem. Da li ste se dočeli u šta je sve i o čemu? Hvala. Jučer bez reakcije, ali već danas Izetbegović komentirao svjedočenje u tužilaštvu u slučaju Daudbašić i drugi. Progovorio. Jučer je prevezen u automobilu zatamljenih stakala bez komentara za medije, a danas je Izetbegović potvrdio da je saslušan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u vezi s imenovanjem Nermane Hadžijahić za ambasadoricu Bosne i Hercegovine u Sloveniji. Napominje da je i ranije govorio da će se uvijek rado odazvati na poziv pravosudnih institucija. Kazao sam već ranije da će se rado odazvati. Naravno da to imenovanje nikakve veze nije imalo sa slučajem eventualnog utjecaja na svjedoke, jel? Zašto je optužen gospodin Daudbašić i gospodin Radončić. Gdje je Goran Zubac? Nakon havarije i jednogodišnje uslovne kazne, zbog nesavjesnog obavljanja posla starog direktora SIP-e, istražuje novi direktor. SIP-a nam je potvrdila, tužilaštvo čekamo.
Iako postoje indicije da tužilaštvo BiH provodi istragu protiv bivšeg direktora SIPE Gorana Zupca i još nekoliko osoba. Zvaničnih informacija još nema. S druge strane, u SIPI su potvrdili da je 2. decembra 2015. godine agenciji podnesena anonimna prijava protiv Gorana Zupca. Državna agencija za istrage i zaštitu SIPA 2.12.2015. zaprimila je anonimnu prijavu protiv bivšeg direktora SIPE i drugih službenika, koja je u skladu sa članom 215 Zakona o krivičnom postupku BiH zajedno sa prilozima dostavljena tužilaštvu BiH na upoznavanje i dalje postupanje. Prijava se odnosi na primanje mita i namještanje konkursnih procedura. Goran Zubac, bivši direktor SIPE, je odlukom Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine pravosnažno osuđen na uslovnu kaznu od godinu dana zatvora zbog krivičnog djela nesavjesnog rada u službi. U Bosni i Hercegovini je preminula još jedna osoba od AH1N1. Objašnjenje i imali razloga za brigu potražili smo kod stručnjaka. 62-godišnja pacijentica inicijala DS preminula je jutros u kantonalnoj bolnici Zenica nakon posljedica koje su izazvane virusom AH1N1, što je laboratorijski dokazano. U kantonalnoj bolnici Zenica oformljen je multidisciplinarni tim ljekara s ciljem da se vrši kontrola pacijenata kako bi se spriječilo širenje virusa među pacijentima i ljekarima. Iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine ističu da po broju oboljelih ne možemo govoriti o epidemiji, te da se radi o sporadičnim oboljenjima. U svakom slučaju slična je situacija i u zemljama okruženja i u regionu gdje je intenzitet gripe na veoma niskoj razini. Za očekivati je možda povećan broj, ali opet kažem, kroz pojedinačne sporadične oboljevanja manje grupne epidemije, porodične epidemije, ali ne ekstenzivnu epidemiju sa nekoliko desetina hiljada oboljelih, kakva se obično dešava kada je novi tip gripe u pitanju. U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu trenutno je hospitalizirano 6 pacijenata, među kojima je najteži slučaj pacijenta inicijala S i iz Zenice. Povećanom broju oboljenja sličnih gripi doprinose vremenske promjene, te je preporučeno građanima da smanje boravak na otvorenom i posjete bolnicama kako bi se spriječilo širenje virusa. Ovo je druga osoba koja je preminula zbog virusa AH1N1 nakon što je u Sarajevu u utorak navečer preminula R.E. iz Viteza. Zika virus je, kaže Svjetska zdravstvena organizacija, sada globalna prijetnja. Zabilježen novi val oboljelih. Vijesti iz svijeta. 9 ljudi inficiranih Zika virusom registrirano na Floridi, zbog čega je guverner Rick Scott proglasio vanredno stanje u 4 okruga. Francuska u Siriji izvela zračni napad zajedno s avionima koalicije koje predvodi Washington, koji je dozvolio da se uništi kamp za obuku grupe Islamska država. A oko 2000 strani boraca takozvane Islamske države koji su iz Evrope, a borili su se u Siriji i Iraku, vratilo se kuće. Sada se strahuje da planiraju izvesti nove napade, no nema zvaničnih informacija. U Istanbulu privedena 8 osoba sumnjičeni za krijumčarenje ljudi, gdje je racija zaplijenila više od 1000 lažnih ili ukradenih pasoša. Osumnjičeni su privedeni tokom istovremenih racija na 14 lokacija širom grada. Republikanac Rick Santorum suspendovao je svoju kampanju za republikansku nominaciju za predsjednika SAD-a i rekao da će podržati senatora Marka Rubija u trci za položaj u Biloj kući. Iako je proglašen globalnom prijetnjom, a iako se širi broj zaraženih, naši stručnjaci kažu da su minimalne šanse za širenje Zike u Bosni i Hercegovini, kao i po cijelom Balkanu. Virus Zika stavljen je u isti rang kao i Ebola, na čije brzo širenje i hitnu prevenciju je upozorila Svjetska zdravstvena organizacija. Šanse da se Zika virus pojavi u našoj državi svedene su na minimum, istakli su iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. U našoj zemlji za sada nema zapravo nikakve opasnosti od pojave Zika groznice i pored činjenice da prema podacima ECDC-a, Evropskog centra za kontrolu bolesti, negdje iz 2010. godine, bilo je registrovano prisustvo Aedes komarca u jugozapadnim dijelovima naše zemlje. Međutim, sigurno je da nisu zaraženi Zika virusom, te opasnost od pojave u našoj zemlji i regionu šire autohtonih oboljenja je gotovo svedena na minimum. Virus Zika prvobitno se prenosio ubodom komaraca, transfuzijom krvi, a donedavno i spolnim kontaktom. Simptomi su vidljivi od 3 do 7 dana nakon uboda komarca. Klinička slika je uglavnom relativno blaga,
karakterizira se intenzivnom glavoboljom, bolovima u tijelu, u mišićima, zglobovima, pojavom ospe i takozvanih crvenih očiju. Mi ih tako nazivamo, to je jedan izraziti konjunktivitis, tako da imponuje kao crvene oči. Međutim, bolest kod ljudi nema, obično nema težak tok. Podsjećamo, virus Zika je prošle godine eskalirao u Brazilu, kada je registrovano više od 2400 slučajeva u 20 brazilskih država. Među pacijentima su pretežno bile porodilje. Virus izaziva neurološki poremećaj koji može dovesti do nepotpunog razvoja mozga kod novorođenčadi. Toliko u 7 u 7. U nastavku Mućke, a večeras od 10, odmah nakon vjesnika prvo izdanje adrenalinske emisije Face Fear Factory. Vidimo se u 8.